Osvajanje titule prvaka u okružnoj ligi Pirot, fudbalski klub Gnjilan izborio je plasman u zonu istok. Komisija za prijem terena boravila je u ovom selu i postavila zahteve koje fudbalski klub Gnjilan mora da ispuni da bi se takmičio u ovoj ligi. Uz podršku grada Pirota, javnih preduzeća Komunalac i regionalne deponije i saveta mesne zajednice Gnjilan, u toku su radovi na otklanjanju tih nedostataka. Popravljaju se ograda oko terena, travnata površina, kućice za rezervne igrače. Do početka prvenstva domaćin će morati da uredi i restriktivni prostor i tunel od slačionica do terena. Oko građevinskih radova ljudima iz kluba pomažu i iz preduzeća Stojanović i Dim Energy. Uključili su se i brojni sponzori, pa čelni ljudi fudbalskog kluba Gnjilan veruju da će sve biti završeno u predviđenom roku. Ekipa je već počela pripreme. Sa igračima rade dva trenera, Slobodan Đošev i Nenad Jovanović. Više detalja o samom takmičenju biće poznato posle konferencija klubova Zone Istok, koja će se 29. jula održati u Dimitrovgradu u sportskom centru Park. Pirotski okrug će u ovom takmičenju narednoj sezoni i pored Gnjilana predstavljati i fudbalski klub Tanas Krajić iz Pirota, Balkanski iz Dimitrovgrada i Lužnica iz Babušnice.